Pandemija je za rudare posebno specifična, budući da se u jami teško pridržavati propisanih epidemioloških mjera. Rudnik je s tim u vezi skratio radno vrijeme za sat vremena da ne bi dolazilo do susreta između dvije smjene u pogonima. Tokom 2020. mnogo je uloženo u modernizaciju. U povodu dana rudara na površinskom kopu Turija u rudniku Mrkogulja Banović i u probni rad je pušten transportni sistem čija je vrijednost 51 milijun maraka. Drobilično postrojenje sa dvije drobilice i kompletnim transportnim sistemom za rudnik Mrkogulja Banović izradio je TTU Energetik. To je jeftiniji transport, odnosno na kamionski i sve. Tako da u konačnici, posle završetka radova u Požijskom kopu Turija, ide taj transportni sistem se premješta iz Požijskog kopa Grivice, gdje će se odvoziti, ta ista jalovinska masa će se vraćati u Požijski kop Turija da se zapune krateri koji nastaju prilikom proizvodnje. Menadžment rudnika Mrkogulja Banović će se bazirati na nabavku mašina neophodnih za brži i sigurni rad. U toku su tenderske procedure nabavke 4 buldozera i još jednog gredera. Na separaciji imamo sita i drobilice također koje su planirane. U ovoj godini je planirana drobilica i raspisan je tender. U narednoj godini, što se tiče transportnog sistema, naredne godine još dolazi jedan odlagač koji je potpisan ugovor u ovoj godini vrijednosti 13 milijuna bez PDV-a i on u maju mjesecu dolazi u Banoviće na Požiskop na realizaciju. U podzemnu eksploataciju biće uloženo oko 10 milijuna maraka investicija u narednoj godini. Biće nabavljeni transporteri i otvoren novi pogon Jug 4. Novi menadžment ne odustaje ni od projekta gradnje termoelektrane u Banovićima, koja će ovom rudniku, ali i lokalnoj zajednici osigurati budućnost.